U Skupštinskoj sali zgrade Županije danas je upriličena dodela stipendija za 30 najuspešnijih sportista sa teritorije grada Sombora. Uručenju su ispred lokalne samouprave prisustvali gradonačelnik Antonio Ratković i članica Gradskog veća za oblast sporta, dece, omladine i zdravstva Antonija Nać-Kosanović, kao i predsednik Sportskog saveza grada Sombora Zoran Bojić. Prema rečima gradonačelnika, grad je za ovu namenu izdvojio 3 miliona dinara, a pored finansiranja klubova i stipendija, izdvaja sredstva i za nadoknade trenera. Izdvojili smo za ovu godinu 3 miliona dinara za 30 najperspektivnijih sportista, oni koji su zaslužili to rezultatima iz prethodne godine, od pionirskih do seniorskih stipendija u iznosu od 7 do 10 hiljada dinara. Takođe i 12 trenerskih nadoknada je dodeljeno najboljim trenerima, jer svakako pored svih uslova koje imaju naši sportisti, veoma je važan stručno-pedagoški rad i zato mi je drago što pored finansiranja klubova, stipendija, izdvajamo sredstva i za nadoknade trenera. Grad Sombor za sport izdvaja blizu 7% budžeta, te kontinuirano radi i na ulaganju u sportsku infrastrukturu. Izuzetno mi je drago što iz godine u godinu ulažemo u sportske objekte i što ćemo ove godine još dodatno oplemeniti sportsku halu Mostonga sa teleskopskim tribinama i započinjemo klimatizaciju same hale. Svakako da tu ne želimo da se zaustavimo, već da nastavimo i sa daljim opremanjem ove hale. Također i bit će radova i na zatvorenom i na otvorenom bazenu i na ostalim objektima. Ove godine dodatno se iz budžeta lokalne samouprave izdvaja i 10 miliona dinara za naseljena mesta.